Ja najprve da izrazim zadovoljstvo što je, čini mi se, ovaj Pirotski sajam zapošljavanja iz godine u godinu postao prepoznatljiv u republičkim okvirima, jer je značajan broj, kako smo dobili informacije iz nacionalne službe, i poslodavaca i radnih mesta koje se traže u poređenju sa mnogo većim opštinama i gradovima u Srbiji. I ne samo to, nego što ono što je još važnije, da značajan, odnosno najveći broj radnih mesta koje se traže i zaista se popune, i značajan broj nezaposlenih ljudi koji danas budu ovdje i ostave svoje radne biografije i zaista nađe posao u narednih nekoliko mjeseci od proteka sajma, što je zaista veoma značajno, što opravdava smisao samog ovog sajma i njegove pune efekte. Što se tiče opštine Pirot, mi iz godine u godinu pokušavamo i mislim da uspevamo da raznim mjerama, aktivnostima, pogodnostima učinimo povoljan poslovni ambijent i klimu za poslodavce, dakle za kako za ove postojeće, tako i za potencijalne nove investitore i za zapošljavanje novih ljudi, a sa druge strane, izdvajanjem značajnih naučnih sredstava iz budžeta, svake godine direktno podstičemo zapošljavanje, pa sam ovom prilikom bih najavio da će se sa takvom politikom i u 2016. nastaviti. Naime, u budžetu za 2016. godinu biće predviđena naučna sredstva na nivou 2015. dakle za mjere zapošljavanja, koje ćemo u saradnji sa našom službom kroz nekoliko programa da realizujemo. Ja bih samo podsjetio da su to bila četiri programa, dakle stručna praksa, javni radovi, podrška samozapošljavanju i podrška zapošljavanju licima iz kategorije teže zapošljavanja.